Prvi biznis forum u Brčkom je organizovan s ciljem da se čuju prihvatljive ideje za izlazak iz faze stagnacije privrednog razvoja i ovdje i u BiH, zašto je, naglasio je gradonačelnik Siniša Milić, neophodno obezbijediti dva polazna uslova, pravni okvir i političku stabilnost. Očekujem zaključke koji će nas sa pozicije struke i nauke usmjeriti u određenom pravcu kada je u pitanju ekonomski razvoj na prostoru distrikta Brčko, ali i da svi zajedno postanemo svjesni činjenice da bez političke stabilnosti i vladavine prava teško možemo naprijed. O potencijalima za lokalni i regionalni razvoj, obrazovanju i mladima, poljoprivredi, saobraćaju i turizmu, iskustva i mišljenja razmijenit će predstavnici akademske i privredne zajednice, ambasada više zemalja u BiH i lokalna vlast. Na ovaj način vlada Brčko distrikta Bosne i Hercegovine je ostvarila novi vid komunikacije sa privrednom zajednicom. Ovdje ćemo danas čuti mišljenja privrednika, najjačih privrednih kolektiva iz Bosne i Hercegovine. Za novi razvojni ciklus neophodna su veća ulaganja i investicija. Interes za to iskazao je značajan broj zemalja, među njima i Indonezija, zemlja prijatelj prvog biznis foruma, koja ove godine prvi put učestvuje i na sajmu privrede u Brčkom. Ja se nadam da će biznismeni privrednici iz Brčkoga također imati priliku da uspostave kontakte sa Indonezijom, da uspostave buduću saradnju. Zaključci biznis foruma će biti dio programskih zadataka vlade distrikta, a prvi konkretni rezultati mogući su nakon planiranih radnih sastanaka licem u lice sa zainteresovanim investitorima.